SDS-ov gradonačelnik Doboja Obren Petrović optužio je svoju stranku da je tokom rata činila zločine. Takvu izjavu dao je tužilaštvu BiH kao svjedok na saslušanju u predmetu Bjelošević i drugi u novembru prošle godine. Zapisnik sa saslušanja u kojem tadašnje funkcionere SDS-a u Doboju Andriju Bjeloševića, Borislava Paravca i Milana Ninkovića optužuje za nasilno preuzimanje vlasti, protjerivanje muslimana i Hrvata i prećutno odobravanje ratnih zločina, objavile su Narodne novine. Događaj od momenta kada je SDS preuzeo vlast u Doboju, kako tvrdi Obren Petrović, urađeni su uz prećutnu saglasnost ljudi koji su u to vrijeme bili na vlasti s ciljem da se iz grada očiste pripadnici nesrpskog življa. Svojim stranačkim kolegama, bez čijeg znanja, kaže, ništa nije moglo biti urađeno, na dušu stavlja silovanja, mučenja i ubistva. U vezi s pitanjem da li mi je poznato da je na području Doboja u periodu nakon preuzimanja vlasti vršeno zlostavljanje civila i druga krivična djela, izjašnjavam se da mi je to poznato, a to se radilo uz dopuštenje i prećutnu saglasnost ljudi na rukovodnim pozicijama. Poznato mi je da su jednu ženu na Usori u blizini naselja Vila silovali pripadnici Martićeve jedinice. Ovaj događaj je prijavljen u Centar javne bezbjednosti Doboj. Protiv počinilaca nisu preduzimane nikakve ozbiljnije aktivnosti u cilju njihovog procesuiranja. Petrović svjedočenje pojačava navodima da su u momentu napada armije BiH iz pravca Tešnja i Usore muslimanski civili korišteni kao živi štit kako bi se napad zaustavio i da je tada 30 poginulo. Svjedoči i o zlostavljanju i izgladnivanju civila smještenih u hangarima Bare i Usora i dodaje da im je on krišom pomagao. Ovdje su vršena česta zlostavljanja i izgladnjivanja civila koji su tu boravili. Ovo mi je poznato zbog toga što su se meni kao načelniku Centra javne bezbjednosti Doboj obraćale porodice civila koji su bili u zatočeništvu. Ja sam s ciljem da pokušam učiniti bilo šta za njih, Mladenu Vuliću, šefu krim policije, znao reći da po spisku ljudi koji su mi se javljali provjeri gdje su zatvoreni članovi njihovih porodica, kako bi ih pokušao dovesti u stanicu policije i s njima obavljati neki razgovor i pokušao im nekako pomoći. Odbrane optuženih u najmanju ruku ne mogu biti srećne iskazom koji je Petrović dao, kaže jedan od advokata Miodrag Stojanović, ne otkrivajući koliko će to štete načiniti trojici optuženih za udruženi zločinački poduhvat. Sve 4 odbrane imaju zadatak da tokom unakrasnog ispitivanja i direktnog ispitivanja predoče svjedoku dokumente i dokaze na osnovu koji ćemo pokazati i pokušati uvjeriti sud da njegovo svjedočenje nije elementarno tačno, jedan legalan i legitiman otpor kojeg je Vojska Republike Srpske, odnosno Oružane snage Republike Srpske preduzela u cilju zaštite srpskog naroda na prostoru Doboja. Početkom iduće sedmice počeće izvođenje svjedoka u ovom predmetu, a jedan od prvih svjedoka biće Obren Petrović.